Premijer Radovan Višković ocijenio je da zaključci glavnog odbora SDA, koji se uglavnom bave Republikom Srpskom, i nedavna odluka Ustavnog suda kojom se osporava 9. januar, ne vode ka pomirenju u Bosni i Hercegovini, te da je sve tempirano zbog formiranja vlasti u zajedničkim institucijama. Komentarišući zaključak da je presudom Radovanu Karadžiću potvrđena istina o genocidnom projektu, Višković je naveo da je optužba ili želja SDA jasna, ali da nema nikakvo utemeljenje ni u pravu, ni u zakonu, ni u normalnom razumu. Zaključci, da kažem, glavnog odbora stranke demokratske akcije ne vode ka pomirenju u Bosni i Hercegovini. Ja mislim čak da je to sve tempirano zbog formiranja vlasti na nivou zajedničkih institucija. Ja neka često kažem, izgleda jedino Republici Srpskoj je stalo do Bosne i Hercegovine, jedino Republika Srpska želi Bosnu i Hercegovinu u Dejtonskom, da kažem, ustavu i u dejtonskim nadležnostima, a oni koji se kunu u Bosnu i Hercegovinu rade sve da nestane Bosna i Hercegovina. Mi im želimo svu sreću na tom putu.